ekipu Barcelone da se rekonsультaju. U glavnom gradu se jutro osjeća euforija povodom utakmice, budući da se očekuje rekordna poseta novih spektaktora Partizanova štap arene. Biće to prilika da ekipa Partizana pred svojim navijačima pokaže da je ove godine spremna da ode jedan korak dalje i ostvari davni san. Izvinite još, da idemo. Da šta krene? Na Partizan? Onda kuća čast. Svi gliceve, svi, cijela dvorana, hajde da dočekamo u košarkašu Partizana Mozart. Svi, gliceve, svi. Na redu je predstavljanje našeg šampiona ekipe Partizan Mozart. Broj 7, kapiten ekipe, Kevin Panter. Broj 1, Tristan Vukčević. Broj 2, Zek Lodej. Broj 4, Aleksa Abramović. Broj 5, Balša Koprivica. Broj 9, Alen Smajlagi. Broj 10, Ognjen Kadamaz. Broj 21, James Naneli. Broj 32, Uroš Trifunović. Broj 33, Danilo Andjušić. Broj 35, DJ Dože. I broj 44, Frank Kaminski. Trener ekipe, Željko Obradović.